Gospođo Kostić, početkom nedelje počelo je takmičenje čitalačka značka i ono što primećujemo iz godine u godinu sve je veći broj učesnika. U tom smislu mislim da smo ove godine zaista spremno dočekali čitalačku značku, iako doduše iznenađeni smo činjenicom da je preko 200 više nego prošle godine kada ih je bilo 530. To je uticalo da donekle promenimo koncepciju. Umesto, znači, klasičnog razgovora sa decom, kako smo praktikovali prethodne tri godine. Ove godine đaci počeo od drugog razreda do sedmog, znači takmičari, izlače pitanja, po tri pitanja i odgovaraju. Dozvoljeno je da ne znaju najviše jednu knjigu, da jednu knjigu nisu, znači, pročitali, ali dešavalo se da zaista bude dece koje su, eto, došla čisto da vide o čemu se radi, koja praktično jednu knjigu su pročitala sa spiska knjiga. Mislim da su imali dovoljno vremena jer smo u školama poslali početkom školske godine, tačnije oktobra, spiskove. Nije tu bilo nekih velikih izmena u odnosu na prethodne godine. Tako da, izgovor da nisu mogli da nađu knjigu u biblioteci, ne baš. Upravo sam to htjela da vas pitam, da li raspolažete sa dovoljnim brojem primjeraka kada je reč o literaturi koja se koristi u okviru takmičenja? Možda je problem malo kad je u pitanju literatura za stariji uzrast, jer zaista prethodnih godina je bilo skromno interesovanje među osnovcima od 5. do 7. razreda, tako da nekih naslova imamo svega u 3 do 5 primjeraka, a ove godine po prvi put, u stvari mi svake godine smo obeležili porast interesovanja, odnosno sve veći broj takmičara, ove godine zaista ih ima više, u starijem uzrastu od 5. do 7. 8. razred nije zastupljen, ima 50 takmičara. To pretpostavljam da pokazuje da svi naši napori koje smo činili prethodnih dana da pridobijemo i njih daju rezultate. Koliko jedna ovakva akcija doprinosi upravo tome da pored one redovne školske lektire čitaju više? Nešto da kažem da je ovo možda jedini način da decu navedemo da čitaju nešto osim lektira, ali mislim da treba organizovati čitalačku značku i slične, u stvari, manifestacije, jer mi smo jedna od retkih biblioteka pored Zrenjaninske, Beogradske biblioteke, ove godine nam se pridružuju tu još neke manje biblioteke, koja to praktikuje i u razgovoru sa kolegama zaista čitalačka značka podsticajno deluje kada je u pitanju čitanja uopšte interesovanje za knjigu. Organizujete raznovrsne programe, tu je i akcija učlanjenja prvaka koja također doprinosi da im se približi biblioteka, a ono što mi interesuje u okviru ovog programa, šta je planirano kao završna manifestacija? Završna manifestacija održat će se u petak, 31. maja i gosti, jer smo navikli decu da svake godine na kraju takmičenja i organizujemo druženje sa poznatim dečjim piscima. Ovog puta bit će to Branko Stevanović i Igor Kolarov, koji su potvrdili da jedva čekaju da dođu u Pirot. Prošle godine sa decom su se družili Jasminka Pedrović i Miloje Radović, dolazila nam je i Violeta Babić, to su sve jedne od najčitanijih pisaca na dečjem odjeljenju, a mnogi od njih su i zastupljeni među knjigama koje se čitaju.